Ruska posjeta dogovorena je na netom završenom međunarodnom vazduhoplovnom samitu MAX 2019. u Rusiji. Bjeljinski orao, jedno od rijetkih preduzeća namjenske industrije koje je opstalo na prostoru Srpske, svoj budući opstanak vidi u perspektivnim projektima, a koji upravo imaju ruske kompanije. Kad pričamo o malim srednjim preduzećima na našim prostorima, ne možete praviti čak ni komparaciju sa njihovim, jer recimo sa pojedinim firmama s kojima smo razgovarali, a uspjeli smo, jeli, zahvaljujući Rosteku i toj organizaciji, da dođemo, ako ne do generalnog direktora, uvijek onda do izvršnog direktora, nekog od članova uprave koji čini obično 5 do 6 ljudi. To su dakle kompanije koje zapošljavaju 18.000, 70.000, 80.000 radnika i oni su dakle imali povjerenje, odnosno shvatili su potrebu da razgovaraju sa nama. Ono što je rezultat našeg dogovora, što je najvažnije, je usled njihove zainteresovanosti trebali bi predstavnici nekoliko državnih tih kompanija koje posluju unutar Rosteka da tokom oktobra mjeseca ove godine dođu u posjetu, prije svega vlade Republike Srpske, i pretpostavljamo da će to biti velika delegacija koja bi trebalo da dođe naravno u Banja Luku, a poslije toga da posjeti i ove kompanije iz namjenske industrije, tri koje sam vam spomenula, ali dodatno će vjerovatno biti uključena FAMOS, tvornica specijalnih vozila Sapala, čiji predstavnici nisu zajedno s nama učestvovali dakle na ovom Exhibition Max 2019. godine. Ali prethodnica to je velikoj posjeti, koja će biti i politička, jel, između ostalog i komercijalna, će biti posjeta stručnog tima kompanije ODK Orlu. Iz Orla šansu vide u remontu motora RD-33 za avione MiG-29. Da li je to moguće, utvrdit će delegacija stručnjaka iz firme ODK, koja je također članica Rosteksa. Kako poručuju, eventualna saradnja bi mogla značiti i dugoročni opstanak na tržištu, ali i dalji razvoj, koji je u ovom dijelu privrede prilično usporen. Mi smo se okrenuli, dakle, kao prioritetan projekat tom motoru RD-33, da bi na neki način napravili zaokret u odnosu na neke pregovore kojim ste vi vjerovatno svjedočili u prethodne 3 godine, radilo se o motorima za helikoptere. To je drugi model, dakle, radilo se TV-317. Zašto je razlog za preokret? Naravno, dobro bi bilo dugoročno gledano da Orao ima licencu i za jedno i za drugo, ali da biste vi opstali u narednom periodu, najbližem periodu, odnosno u narednih nekoliko godina, morate se okretati onome što će vam prije donijeti novac i što će obezbijediti plate i posao za radnike koje Orao trenutno upošlja. Uspjeli smo na neki način da njima objasnimo razloge naše promjene prioriteta, ne odustajemo ni od tog projekta, dakle motora za helikoptere, ali ćemo ranije raditi, kasnije raditi na pregovorima i vezano za to i pokušati da ostvarimo i nastavak te komunikacije vezano i za jedan i za drugi projekat. Markovićeva priznaje, proces u vezi s uspostavljanjem saradnje nije jednostavan, a ni kratak. Za bilo koju oblast namjenske industrije, da bi se koristila tehnologija proizvođača, mora se imati dozvola, a dobijanje dozvole je posao koji traje minimalno 2 godine.